Prilikom pretresa stana i drugih prostorija u kojima boravi osumnjičeni, policija je pronašla paketiće sa oko 74 grama marihuane i oko 7 kilograma biljke za koju se sumnja da je indijska konoplja u polusuvom i sirovom stanju. Po nalogu tužilaštva osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Kruševcu.